koncert Petra Marića, pobednika svih najvećih internacionalnih takmičenja na harmonici, osvajača čak 4 prve nagrade u kategoriji elektronske muzike na ovom instrumentu. Prva melodija koju sam ja naučio je bila muzika iz filma Titanic. Odavno je poznat stručnoj javnosti, godinama svojom muzikom puni svetske dvorane, a u petak, 25. marta, od 19 časova nastupit će u muzičkoj školi Živorad Grbić u Valjevu. Planirano su izvođenja Baha, Montija, Albeniza, Piacole, Marića, Bregovića i drugih. Koncert je organizovan uz podršku televizije Marš, a ulaz je slobodan. To je jednostavno moj talenat, da dovedem stvari u osjećaj zadovoljstva. Thank you.